Gojko Tutnjević iz Srpske tišine, 83-godišnji penzioner, sa suprugom živi skromno. Poziv iz udruženja penzionera da dođe po paket obradovao ga je, jer nije očekivao da će dobiti svojevrsno priznanje za dugogodišnje članstvo u udruženju. Živim ja sa babom, sa penziju imam i eto, nije baš najbolja, ali provodi se dan i uzima se ono što je najpreče. Nema razbacivanja zato što i država je u krizi, pa ono koliko se može, toliko se i daje. Bolje bilo da ima više, ali eto, šta moramo. Hvala za ove pakete, hvala vam najljepša. Udruženje penzionera opštine Šamac prvi put se odlučilo da na ovaj način iskaže poštovanje prema najstarijim članovima. Smatraju da oni sa najdužim penzionerskim stažom zaslužuju da ih pomognu mlađe kolege, jer je međugeneracijska solidarnost vrlina koju treba njegovati. Na sjednicama upravnog odbora razmatrali smo pitanje podjele humanitarnih paketa starim osobama. U stvari penzionerima rođenim 1938. godine i starijima. To do sada nismo činili. No strategijom poboljšanja položaja života penzionera planirali smo i ovu aktivnost. Ovih dana smo već u nekoliko mjesnih zajednica preko mjesnih odbora podijelili izvjestan broj humanitarnih paketa, a njih je ukupno 190. Ukupna vrijednost 190 humanitarnih paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu je 4780 maraka. Šamčani pakete preuzimaju u klubu penzionera, a za one koji žive u selima biće organizovana dostava. Živim, pa sam sama u Šamcu, pa sad kako sam obola ko sina sam. Ja sam 36. godište. Mnogo hvala penzionerima, kad se bore za nas stare, teško nam živiti, ali živi se. Bolje, kolika je da je penzija, nek dugo traje, kako kažu. Ti humanitarni paketi su skromni, ali će sigurno dobro doći starijim penzionerima, ne zbog toga, zbog neke posebne vrijednosti humanitarnog paketa, nego zbog toga što stariji i napuštani penzioneri nisu prijuci, nisu u sposobnosti da odu do prodavnice, do nekih, da kupe svoje artikle. Šamačko udruženje penzionera ima 2420 članova, a više od trećine ili 787 ima mjesečna primanja manja od 300 maraka.